Assalamu alaikum, gledajte Bir Flash. Održana sjednica Vijeća muftija u Sarajevu. Danas je u Sarajevu pod predsjedavanjem Reis Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini održana 32. redovna sjednica Vijeća muftija. Održan tradicionalni iftar vojnog muftijstva. Sinoć je u Domu oružanih snaga održan tradicionalni iftar vojnog muftijstva. Muftije Pašalić je ovom prilikom pozvao sve prisutne da mole za mir, poručivši da je na ovoj generaciji izazov da sačuvaju mirnu Bosnu i Hercegovinu. Hafiz Zajmović, Ramazan prilika za jačanje porodice. Sinoć je u Gazi Husrebegovoj džamiji u Sarajevu predavanje održao dr. Hafiz Senajd Zajmović, direktor Vakufske direkcije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Podsjetio je da je porodica temelj društva i u njoj uz najteže možemo naći i najsretnije trenutke. Ramazanske aktivnosti u Međlisu Islamske zajednice Prijedor. Ekipa televizije Bir boravila je u Prijedoru. Razgovarali su sa glavnim imamom Međlisa Islamske zajednice Prijedor, Benjaminom Efendijom Hodžićem, o ramazanskim aktivnostima te o trenutnom stanju u Prijedoru. Ramazanski ibadeti sa džematlijama Srebrenice. Muftija Fazlović je tokom posjete Međlisu Islamske zajednice Srebrenica istakao da je Srebrenica mjesto života. Zahvalio se svim muslimanima i muslimankama u Srebrenici i drugim sredinama Podrinja što ustrajno i odvažno čuvaju svoju duhovnost koja se potvrđuje u Ramazanu. Muftija Dudić primio porodicu rahmetli akademika Zukorlića. Predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, ugostio je članove porodice rahmetli akademika Zukorlića. Konjević polje u toku potraga za posmrtnim ostacima u dvorištu Fati Orlović. Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine više puta dobio informacije da se na lokalitetu nekadašnje pravoslavne crkve u dvorištu Nane Fati Orlović nalaze ostaci žrtava rata. Emza Fazlić, glasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, rekla je da će danas ekipe na terenu provjeriti ove informacije kako bi se otklonila svaka sumnja o postojanju jedne takve grobnice. U Beogradu otvorena izložba fotografija o opsadi Sarajeva. U Beogradu je otvorena izložba fotografija britanskog fotografa Bola Loa pod nazivom Opsada. Na 30 izloženih fotografija prikazan je svakodnevni život Sarajlija tokom opsade grada. Crveni polumjesec Turske podijelio ramazanske pakete u Iraku. Crveni polumjesec Turske povodom Ramazana mjeseca posta podijelio je pomoć u hrani za 750 porodica u Kirkuku u Iraku. Opširnije u večerašnjim Bir aktualnostima. Ostanite uz naš ramazanski program. Esselamu alaikum.